Novogodišnji bazar u Ulcinju biće otvoren u četvrtak 16. decembra na pristanu, najavili su iz lokalne turističke organizacije koja u saradnji sa opštinom organizuje ovaj događaj. Uzeći u obzir veoma složenu epidemiološku situaciju, znači nismo u mogućnosti da realizujemo naše aktivnosti koje smo imali u planu i koje svakako zaslužuje ovaj grad, naši građani, pogotovo naši mališani posle veoma teške prethodne godine koje smo prošli. Međutim, eto, u saradnji sa turističkom organizacijom nešto smo ipak pokrenuli i kao što ste mogli vidjeti, znači uradili smo nabavku pet kućica, znači koji će služiti za novogodišnji bazar i još pet će stići, znači bit će ih 10 ukupno koji će se dati na korišćenje bez naknade, znači našim građanima, uzeći u obzir i složenu, slažete se, socioekonomske situacije u gradu. To se tiče takođe otvaranja, znamo, sigurno smo malo i kasnili, ali uzeći u obzir i meteorološku situaciju, takođe i procedure koje su potrebne da se sve to pravno, znači, dobro pokrene, znači, malo smo povodom toga iznakasnili, ali ja se nadam da ćemo odmah, znači nakon ovog vikenda će početi kićenje grada i tu će biti nekih iznenađenja. Na bazaru će biti hrane, pića, proizvodi iz domaće radinosti, a kako navodi iz lokalne samouprave, interesovanje za novogodišnji bazar je ogromno. Posebno me raduje ta činjenica, znači imamo veliko interesovanje i vjerujte mi da smo ih imali i mnogo više, znači imam utisak da bi sve bile izdate ili date na korištenje. Direktor turističke organizacije Ulcinj Gzim Hajdinaga očekuje i dobru posjećenost tokom praznika. Nažalost, ako nismo u mogućnosti zbog nama poznatih razloga da organizujemo koncerte na otvorenom, onda da barem grad izgleda ljepši, jer nadamo se, radili smo na tome i mi kao turistička organizacija i naši hotelijeri, da u tim danima sigurno će boraviti dobar broj gosti koji gravitiraju i žele da budu u našem gradu. Ako nam se dozvoljava u zatvorenom da radimo u tim danima, onda ajmo da svi poradimo. Mi smo prije par dana bili na sajmu u Tirani i ja sam imao zadovoljstvo da okupim ljude iz turizma, turističke agencije u Albaniji, i oni mi kažu da ima interesovanja generalno za Crnu Goru, a i za opštinu Ulcinj. Iz opštine Ulcinj i turističke organizacije najavljuju da će tokom ove sedmice početi i ukrašavanje gradskih ulica, čemu će se, kako ističu, posvetiti posebna pažnja ove godine.